I narednih dana biće oblačnosti iznad Balkanskog poluostrava, pa se očekuju padavine uglavnom u poslepodnevnim satima. Ponegde će biti i nepogoda sa gradom i jakim vetrom. Ipak temperatura oko 30 stepeni. Zahlađenje od četvrtka. Sutra u Srbiji promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegde se očekuju kratkotrajne vremenske nepogode sa većom količinom padavina, gradom i pojačanim vetrom. Jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 26 do 29 stepeni.